Kada pola mesečnog budžeta od oko 60.000 dinara odvoji za hranu i račune i još 15. kostu za nužne popravke po kući i prevoz do posla, Prosečnoj tročnoj porodici u Srbiji za sve druge potrebe ostaje minimalno novca, recimo tek oko 2500 dinara za zdravstvene usluge, za rekreaciju i kulturu oko 3000 dinara, a za obrazovanje tek 1,2% ukupnog budžeta što je oko 700 dinara mesečno. I to je ukupan mesečni budžet koji se deli na tri dela. Podaci koje je politika objavila da je prosječno domaćinstvo mesečno za hranu i piće na raspolaganju oko 180 evra ili 2 evra dnevno po osobi, izazvali su različite komentare čitalaca. Politika podsjeća da statistički podaci koji su objavili dobijeni su na osnovu ankete o potrošnji domaćinstava koje se od 2003. godine sprovodi po međunarodnim standardima i preporukama Eurostata, Agencije za statistiku Evropske unije, Međunarodne organizacije rada i Ujedinjenih nacija da bi se obezbedila međunarodna uporedljivost podataka. Sliku o tome kako živimo mnogo bolje ilustruje i objevena uporedna analiza koja pokazuje šta se najčešće nalazi u korpi građana Srbije, a šta na meniju stanovnika Europske unije i na šta se najviše novca troši. Prema podacima Eurostata u Velikoj Britaniji se za hranu izdvoja tek 12% budžeta, u Nemačkoj 15,2%, u Francuskoj 15,7%, u Sloveniji 19,1%, a u Grčkoj 20,3%. U našem okruženju situacija nije značajno bolja nego u Srbiji. U Bulgarskoj se recimo za hranu izdvoja 35,3%, a u Rumuniji čak polovina ukupnog budžeta. U strukturi potrošačke korpe takođe su vidne razlike. Najupečatljive su u potrošnji mleka, mesa, posebno junećeg i goveđeg, putera i voća. U mnogim kategorijama potrošnja ovih skupnjih namenica veće je u Uniji za najmenje 50%. Osto. Istovremeno u Srbiji je prošle godine porasla prodaja hleba, jeftinog peciva i pilećeg mesa, što po mišljenju analitičara ukazuje na poraz siromaštva. Interesantno je da je krompir koji se kod nas smatra jeftinom hranom dvostruko zaslupljeniji u potrošnji građana Evropske unije. U Srbiji se godišnje po stanovniku troši 34 kg, a na evropskom tržištu 73 kg. Stručnici objašnjavaju da ovo zaista zvuči neverovatno, ali reč je pre svega o navikama u ishrani jer se u Evropskoj uniji konzumira značajno manje hleba i više krompira i pirinča poražavajući je da je potrošnja svih prehrambenih proizvoda u Srbiji 2015. godine bila u padu, ako se uporedi sa višegodišnjim prosekom od 2008. do 2014. godine. Sa druge strane, Svetska banka je pre nekoliko dana objavila da je siromaštvo u našoj i zemljama regiona u proseku smanjeno za oko 2%.